Ruska strana pažljivo je proučila reči novo izabranog predsjednika Trumpa o rešavanju sukoba u Ukrajini, rekao je Peskov. Važno je podsjetiti da je Ukrajina odbila i nastavlja da odbija pregovore. Šta više, Zelenski je svojim ukazom zabranio sebi i svojoj administraciji bilo kakve kontakte sa ruskim rukovodstvom. Da bi se krenulo putem mira, dovoljno je da Zelenski poništi ovu uredbu i da uputstva za nastavak dijaloga na osnovu dogovora iz Istanbula, uzimajući obzir realnosti na terenu. Rusija je otvorena za pregovore o Ukrajini, ali uslove za trenutni prekid borbe izložio je ruski predsjednik Putin u junu. O tome je novinarima rekao presekretar Peskov. Naš stav u Ukrajini je dobro poznat. Predsjednik Putin je izneo uslove za trenutni prekid neprijateljstava u junu, ove godine u svom govoru u Ruskom ministarstvu spoljnih poslova. Dan ranije Trump je rekao da je Ukrajina spremna da sklopi dogovor sa Rusijom kako bi se uspostavio mir. Međutim, tada američki političar nije precizirao kakvom je sporazumu reč. Ali još jednom je pozvao na pregovore i hitan prekid vatre u Ukrajini. Pritisnite subscribe ili pratite.